Umjesto planiranih 10 milijuna maraka, u ovoj godini će iz budžeta Republike Srpske biti izdvojeno ukupno oko 16,9 milijuna konvertibilnih maraka. Istovremeno povećava se i broj osoba koje će se ovim novcem biti zaposlene sa 2209 na 3292. Nakon zatvaranja javnog poziva, vlada je konstatovala da je velika zainteresovanost poslodavaca za korištenje sredstava u okviru projekta Zajedno do posla, odnosno zapošljavanje djece poginulih boraca, ratnih vojnih invalida i demobilisanih boraca. Imajući u vidu da je vlada obezbijedila na fondu cirka 5 milijuna 973 hiljade maraka, odlučeno je da se ova sredstva preusmjere izmjenom odluke tako da bi za ukupnu realizaciju akcionog plana u 2020. godini su obezbeđena sredstva od 16 milijuna 901 413 maraka. Ovim sredstvima bi se podržalo zapošljavanje 3292 lica. Pored ovog, vlada Republike Srpske je danas donijela odluku o zbrinjavanju radnika fabrike Unis iz Dervente na način da se za 114 radnika koji su zbog otvaranja stečajnog postupka ostali bez posla, a ne mogu putem Zavoda za zapošljavanje ostvariti svoja prava, izdvojila sredstva u iznosu od oko 358.000 maraka. Za uplatu sredstava za osiguranje od nezaposlenosti za 114 radnika Unisa i ujedno je za obezbijedila iznos od 115.212 maraka za 12 radnika Unisa koji su već stekli uslov za odlazak u starosnu penziju uplatom ovih sredstava. Vasićeva je danas objasnila da se sredstva u okviru akcionog plana o zapošljavanju raspoređuju u iznosu od 4,7 miliona maraka za projekat Zajedno do posla za boračke kategorije, dok će 1.392.000 hiljade biti iskorišten za zapošljavanje lica u statusu pripravnika. Vlada je odlučila da se podsticaji za zapošljavanje nezaposlenih i demobilisanih boraca sa prethodnih 5.000 maraka po jednom nezaposlenom povećaju na 7.000 maraka, čime bi se podržalo zapošljavanje 201 demobilisanog borca i ratnog vojnog invalida. Na taj način bi se podržalo zapošljavanje 95 djece poginulih boraca u iznosu od 8.000 maraka, što je ukupno 760.000.